Gradska toplana u potpunosti je spremna za novu grejnu sezonu. Iako zvanično počinje 15. oktobra, toplana danas počinje isporuku toplotne energije korisnicima. Danas počinju takozvane tople probe. Spoljne temperature nalažu da već polako pokrećemo naše sisteme i počnemo sa isporukom toplotne energije. Ono što prvo sledi, to je danas, pokrenut ćemo naš sistem, kako mi to popularno kažemo, to su neke tople probe, to su probe gdje mi probamo naš sistem. Namerno smo čekali da spoljne temperature padne, da i od tih toplih proba naši korisnici, da kažem, imaju određene benefite, odnosno da imaju tople stanove. Zbog najavljenih niskih temperatura, tople probe bit će i u danima vikenda. Probe su prilika da se uoče eventualni problemi u sistemu, kaže Ćirić. Što se tiče problema, ja samo moram da zamolim naše sugrađane da su ovo ipak tople probe, da će svakako biti nekih sporadičnih problema dok ne krenemo u neki celodnevni režim. Postoje telefoni koji naši sugrađani, odnosno korisnici naših usluga, dobro znaju. U svakom trenutku, dok god traje grejanje, odnosno grejni dan, naše ekipe su mobilne i spremne su da reaguju na bilo kakvu reklamaciju i da sve probleme otklonimo onako kako treba. Telefon za ATP Bujicu i sud je 064 8979 307, za naselje Češalj 064 8979 306 i naselje Centrala 064 8979 305. Broj kol centra toplane je 0800 001 004.